Prvi crnogorski oficiri školovani u stranim vojnim akademijama pristigli su 1886. godine. Kasnije su dolazile I druge grupe crnogorskih oficira sa ruskih, bugarskih, francuskih I italijanskih vojnih učilišta. Tek 1903. godine otvorena je na Cetinju prva oficirska škola, koja je do 1912. godine izvela 4 klase sa oko 430 oficira. Oficirski činovi u crnogorskoj vojsci bili su potporučnik, poručnik, kapetan, komandir, brigadir I divizijar. Serdar I vojvoda bile su počasne titule. Ogledalo I duša crnogorske vojske bio je Serdar Janko Vukotić. Rođen je 18. februara 1866. godine na Čevu, u kući znamenitih vojvoda I serdara. Sa 15 godina upućen je u elitnu italijansku vojnu akademiju u Modenu. Nakon završetka slijedi blistava vojna karijera. Predvodeći istočni odred crnogorske vojske u Prvom Balkanskom ratu, razbija turske garnizone I oslobađa Sandžak I Metohiju. Paralelno sa vojnom teče I njegova državnička I diplomatska karijera. Bio je član I vođa mnogih diplomatskih I vojnih misija od Bukurešta, Petrograda, Londona I Pariza do Carigrada. Bivao je I ministar vojni I predsjednik vlade. Ali najveću slavu steći će ovaj vojskovođa sa Čeva kao komandant crnogorske sandžačke vojske u Prvom svjetskom ratu. Slava vam. Slava. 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 Slava.